Nakon sunčanog jutra u Novom Sadu sa temperaturom od 9 stepeni, tokom dana pretežno sunčano i toplo do 24 stepena. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1022 milibara. Sutra u našem gradu pretežno sunčano sa temperaturama i dalje iznad proseka za ovo doba godine. Jutarnja će biti 9 stepeni, najviša dnevna do 25. Umeren jugoistočni vetar duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1020 milibara. Iz Instituta za voćarstvo i vinogradarstvo navode da je u toku berba kasnih sorti jabuka, krušaka i dunje. U toku i nakon faze opadanja lišća potrebno je izvršiti neophodne agrotehničke mere i pripremu zemljišta za prezimljavanje. Nakon što lišće opadne i u postupku opadanja lišća potrebno je uraditi adekvatna tretiranja voćnjaka sredstvima za zaštitu bilja, a u zadnje vrijeme proizvođači, dok je lišće još stabilno, pogotovo kod jabuke, rade tretmane prihrane mikroelementima da bi se rezerve u stablima dopunile. Čim lišće opadne, čim voćke uđu u mirovanje, dođu u niže temperature, moguće je krenuti sa rezidbama, znači već od novembra mjeseca, da bi se stigla rezidba da uradi do kretanja nove vegetacije. Od petka se očekuje postepeni pad dnevnih temperatura vazduha, koja će se u ovom periodu kretati od 25 stepeni, koliko će biti izmereno sutra, do 17 u nedelju. Nastavlja se povoljna biometeorološka situacija za sve hronične bolesnike, ali se oprez ipak savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Meteoropate mogu osjetiti vrtoglavicu i malaksalost.